Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednog gosta dana. Kao što sam ranije najavila, danas ćemo se baviti čak 11. festivalom kazališnih amatera Karlovačke županije. Tom prilikom iz zajednice organizacija amaterskih kulturnih djelatnosti i s nama u studiju Trend Radija je Aleksandra Slačanin. Dobro vam jutro želim. Hvala na pozivu. Evo, 11. festival kazališnih amatera, dakle 11 godina je očito iza vas, pa što se dogodilo u tih 11 godina? Puno toga, imamo sve više dramskih skupina, sve više glumaca, riječ je o amaterima, znači na području Karlovačke županije, koji su eto pronašli uza neka druga svoje aktivnosti i djelovanje unutar svojih udruga i eto neko novo iskustvo i otkrili u sebi kvalitetne glumce, redatelje, scenografe. Tako da, eto, ovo je zaista krasna prigoda da vidimo kako amateri se sjajno snalaze na daskama, što živo znači. Kako je ovaj festival zapravo kroz godine možda napredovao? Pa, napredovali smo toliko što svake godine imamo sve više predstava i to zanimljivih predstava. Evo, ove godine iznimka da imamo samo 4. Prošle godine smo 2 dana išli, pretprošle po 8 predstava, 7-8. Uglavnom tu se nekako krećemo, ali dobro, ovo je valjda nekakva krizna godina, malo možda i financije i neki drugi razlozi zbog čega se nisu odazvali. Uh-huh. S obzirom na ove 4 predstave, dakle, 11. festival se odvija ove subote u gradskom kazalištu Zorinom. Sve starta u 11 sati, s čime? Pa u 11 sati već s prvom predstavom domaćina gradskog kazališta Zorindom, znači dramski studio sa svojom predstavom Jaje, redateljice Sanje Hrnjak. Znači to je već u 11 sati, onda u 13 sati su godinama naši stalni sudionici, dramska sekcija Zvončić, dječjeg vrtića Zvončić iz Ozlja, s predstavom Eko Vilenjaci, redateljice Vesne Novosel. Od 15 sati dramska sekcija Kuda zadobar je banda s predstavom Sjene u tami, redatelja Antonija Suca, i posljednja je u 16 sati dramska družina Kuda Sveti Jure Draganić, Gospodsko dete, redateljice Draženke Jakatić. Ima li možda neka zajednička nota ove 4 predstave, nešto što ih obilježava, da sve imaju nekakav zajednički nazivnik isti? Pa nemaju, svako radi na svoj način, prema svojim mogućnostima, tako da baš su velike razlike, možda eto sličnosti između Kuda zadobar je i Sveti Jure i Draganić, jer su to dva kuda, znači njima je ipak prvenstveno folklor i očuvanje upravo tog izvornog i pjevanja i plesanja i običaja, tako da je ovo jedan izlet kudovaca u dramske vode, i to i Zadobar i Draganić jako uspješno rade, jer već su predstavljali Karlovačku županiju na državnom festivalu prethodnih godina, znači bili su nagrađeni ili za čak najbolju predstavu, za najboljeg glumca, najboljeg redatelja, tako da mi na području Karlovačke županije imamo više nego uspješne predstave i glumce i redatelje. Vi ćete svakako u subotu tražiti najuspješnijega, pa što onda znači da zapravo već imamo favorita s obzirom koliko ste nahvalili? Nemamo favorita, svi oni imaju jednaki status, tako, a sve ovisi o selektorici koju delegira Hrvatski sabor kulture, Dubravki Crnojević-Carić. Ona će od te 4 predstave predložiti za državni festival najuspješniju. Koja će to biti, vidjet ćemo. Dakle, radi se o 58. festivalu hrvatskih kazališnih amatera koji se održava u Pazinu, i to od 11. do 13. petog, i Vodicama od 25. do 27. petog, ili ti književno rečeno svibnja. S obzirom da je, recimo, dramska predstava Jaje, imali ste ju priliku premijerno i prije nego što je prvi put izvedena u gradskom kazalištu Zorinom čuti o čemu se radi i učesnike upravo te predstave i upoznati u samoj emisiji Gost dana. Evo, recimo, to je jedna hvaljena predstava koja sigurno ima dobre adute u rukama, bez obzira što se kreće s tom predstavom.
Da, dobro. Dramski studio Zorin doma, mislim, moramo reći, s tim se mnogi slažu, iako ne odobravaju da su baš u istoj i kategoriji sa ovim ostalim skupinama, zato što oni imaju opet drugačije uvjete. Jel? To je dramski studio Zorin doma koji ima svoju redateljicu i naravno i same uvjete za rad, što recimo ove druge skupine se snalaze tako kako se snalaze. Uvijek je problem i financije, znači trebaju sami isfinancirati od garderobe, scenografije, svega ostaloga, tako da tu eto malo je ovima ostalima teže ne nego Zorin dom, a Zorin dom je Zorin dom ipak. Po čemu je zapravo važno? Jasno je kao dan da s obzirom na ovaj festival kazališnih amatera nekako i želite očuvati taj amaterizam u različitim spektrima koji su povezani sa kazalištem. Koliko je važno amaterski se baviti kazališnom umjetnošću? Pa općenito na području kulturnog amaterizma važno je baviti se i pjevanjem i plesanjem, slikanjem, bilo čime. Pa evo, dakle, mi smo pred 11 godina krenuli i sa tim kazalištarcima, što se pokazalo da postoji veliki interes i da stvarno imamo i kvalitetnih, sposobnih glumaca. Govorim sve o amaterima kojima to nije primarno, znači nije im to jedina stvar kojom se oni bave, za razliku relu u Zorin domu. U dramskom studiju imamo samo, znači, što djecu, mlade koji, znači, su talentirani za glumu. Ovdje su talentirani za sve, znači moraju, pogotovo ako govorimo o kulturno-umjetničkim društvima, znači to su folkloraši koji prvenstveno pjevaju i plešu, znači to im on je prvi jedan talent, a onda su otkrili da imaju prekrasne glumce koji bi možda čak i više mogli napraviti i uspjeti da su možda na nekom drugom mjestu, možda u Zagrebu ili tako. Ali eto, stvarno s oduševljenjem očekujemo svake godine nove predstave i uživamo u njima. Postoji li možda ovdje sukoba i generacija u ove četiri predstave? Ne. Fiktivno govoreći pod navodnicima sukoba. Nema, ali da, zaista imamo jedan veliki raspon glumaca starosnih različitih dobi, evo od vrtića do, dobro, neću spominjati ove druge koliko imaju godina, ali da, tako da i publiku očekujemo različito, oni koji će doći podržati one najmanje, najmlađe, a i one koji će doći pogledati ove ostale predstave. Publiku ćemo sačuvati za drugi dio emisije, idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana i to uz Aleksandru Slačanin, djelatnicu zajednice organizacije amaterskih kulturnih djelatnosti. Danas najavljujemo ono što se događa u subotu, a to je sjajni 11. festival kazališnih amatera Karlovačke županije. Došli smo do publike, pa evo, svi ovi programi većinom su besplatni. Sve starta u 11 sati, koliko je zapravo publika važna? Dakle, dva pitanja. Je li sve besplatno? Nije. I je li publika važna ili nije za ovaj festival? Naravno da je važna, kako nama organizatorima, znači i gradskoj i županijskoj zajednici, isto tako i glumcima. Je važno, ja se nadam da će biti na svakoj predstavi dosta publike koji će ih doći pogledati i podržati. Što se tiče ulaznica, jedino za predstavu Jaje se kupuju, naplaćuju se ulaznice, a ove ostale tri od 13, 15 i 16 sati ulaz je slobodan. Tako da, ma ja mislim da će biti jedan dobar odaziv kao i svih prethodnih godina. Spomenuli ste prethodne godine, pa koje generacije su vas najviše posjećivale? Pa ovisno, naravno, o
izvođačima odakle dolaze, tako da su oni i svoju publiku doveli, tako da je tu bilo od onih najmlađih do najstarijih, baš jedan široki raspon gledateljstva različitih životnih dobi. Ne, to ljudi to vole pogledati, pogotovo kad se radi o amaterima, sve su to poznate skupine. Evo, inače prethodnih godina, što ove godine nisu došli iz generalskog stola, Kut Izvor nam je bio redovito svake godine isto uspješni na državnom, Kut Paurija, Dubravci isto sa sjajnim glumcima, odličnim predstavama, zatim Slunjska dramska skupina Babe. Da, oni su sjajni isto bili. Evo, nema ih ove godine, meni je žao, tako da nadam se da će sljedeće godine opet biti. Na 12. moraju biti, ovo im je otvoreni poziv zapravo u gostu dana. Kroz ove 4 predstave ukupno je 57 glumaca. Da. Koliko je organizacijski posložiti sve te ljude? Pa nije toliko problem, možda je više problem tim dramskim skupinama, družinama među recimo jednim Kudom odabrati koji su ti ljudi koji će u nekoj predstavi glumiti, kako nekima reći, gle, ti ne, baš nisi za to, ajde pustit ćemo nekog drugog, jel? A nama kao organizatorima tako nije problem posložiti satnicu, redoslijed i dogovoriti sa Zorin domom gdje se sve to održava. Jedni druge gledaju. Ovo recimo manifestacije nije toliko organizacijski zahtjevna. A jedni druge gledaju kad završe sa svojom predstavom? Pa neki gledaju, naravno da vole. Jesu i nisu konkurencija. Uh-huh. Jesu u tom smislu što svako od njih želi predstavljati županiju na državnom festivalu. Ali naravno da vole pogledati, prokomentirati, to se naravno očekuje tako na, uh-huh, na svim ostalim smotrama županijskog karaktera. Isto dolaze jedni druge gledati, uspoređivati gdje je ko, bez obzira što će reći selektor ili povjerenstvo, ali nekako vole pogledati i poslušati druge. Ima li na ovom festivalu natjecateljskog duha i koliko ima pozitivne treme? Pa ja vjerujem da treme ima, kod nekih više, kod nekih manje, a nekog baš natjecateljskog nije, jer ovo nije natjecateljskog karaktera, iako se odabire najuspješnije, ali nije natjecateljskog tipa da bi znali koji je prvi, drugi, treći i nekakve nagrade. Ja bi se dijelila tako da, eto, samo je uz tu pozitivnu tremu velika želja da budu najbolji. Nekako smo na početku prvog dijela gosta dana taksativno nabrojali sve stvari koje su obilježile ovih 11 godina ovog festivala, pa koji su planovi s ovim festivalom u budućnosti? Naravno da su planovi i gradske i županijske zajednice svakako održati festival i animirati sve dramske skupine koje djeluju, bez obzira je li to u sklopu kulturno-umjetničkih društava ili baš registrirane udruge koje se bave kazališnim izričajem, sve njih animirati da se prijavljuju za ovaj festival i time da, eto, promoviraju sebe, svoj rad, u svakom slučaju da kazališni amaterizam nastojat ćemo održati. Idemo na još jednu kratku pauzu pa se vraćamo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas ponovno natrag u emisiji Gost dana. Na jutarnju šalicu kave je došla Aleksandra Slačanin iz zajednice organizacija amaterskih kulturnih djelatnosti. Najavili smo 11. festival kazališnih amatera Karlovačke županije koji se održava upravo ove subote u gradskom kazalištu Zorin dom. Aleksandra mi je pametno pokazala, kaže, gdje mi je kava? Nisam ništa rekla da samo sam pokazala. Ne, ja sam rekla, pa to je u redu. Vidjela. To je u redu, jel pijete kavu ujutro? Kako vam inače ti rituali izgledaju ujutro? Može li početi dan bez kave? Pa navodno neki vam može čula. Pa meni je isto nezamislivo, ali sad je nekakva nova fora sa zelenim čajem i to kao zdravija alternativa. Pa to dolazi poslije, to onda u redu je zeleni čaj, da. Doma je kava, onda je zeleni čaj i onda dalje redom. Dalje redom, dobro. Koji su zapravo planovi između dvije zajednice, dakle gradske i županijske za 2018. godinu? Ima li tu još nekakvog međusobnog surađivanja? Gradska i županijska kao
partneri u organizaciji smotri županijskog značaja za ovu godinu nakon kazalištarica planiraju sljedeće. U travnju imamo plesne ansamble i smotru dječjeg folklora, onda u svibnju smotru puhačkih orkestara i tamburaških orkestara i malih sastava, a u lipnju isto dvodnevna manifestacija smotra pjevačkih zborova i vokalnih grupa, zato što je tu veliki broj sudionika i izvođača, onda i kategorija ima više, tako da kategoriju izvorne pučke glazbe smo stavili na subotu, a pjevački zborovi i vokalne grupe nedjelju. Uh-huh. S obzirom da gradska zajednica postoji nekakvih 70 godina, ove godine obilježimo 70 godina od 1948, jako smo stari. Čestitam. Hvala. Koji vam je nekako festival i sve ono što radite tokom godina, znači tokom godine jedne kalendarske, koji je nekako najposjećeniji, čime se upotrijebit ću malo ružni izraz, ali čime se nekako najviše dičite? O da, posebno se dičimo našim selskim gucima, to je u prosincu uvijek i to je zaista najposjećenija manifestacija u organizaciji isključivo samo gradske zajednice. Naravno i naša Karlovačka smotra izvornog folklora koju također gradska zajednica organizira u listopadu, isto je posjećena, tako da moramo odraditi to u Domu Hrvatske vojske Zrinski zbog velikog broja posjetitelja. A naravno i tu je i božićni koncert koji, pa eto, mogu iskoristiti sada ovu prigodu i reći, tradicionalno smo imali 5. siječnja u nacionalnom svetištu Svetog Josipa na Dubovcu, ali onda se iskazala jedna potreba nakon 25 godina nekakovih koncepcijskih izmjena programa, tako da tradicija se nastavlja, da je božićni koncert pod nazivom Narodi nam se kralj nebeski nastavit će se dalje, ali nismo imali sada 5. siječnja, nego ćemo imati krajem godine 27. prosinca, upravo te božićne dane, i nekako je plan malo ne samo u nacionalnom svetištu u Svetog Josipa biti, nego i u Crkvi Presvetog Trojstva i Srce Isusovo u Novom centru, tako da ćemo malo rotirati i ući upravo u te božićne dane, nekako ono, Božić, Štefanja, pa ajde 27. prosinac. Je li to tako nekako u početku krenulo sa nekim 90. godina, jel? Uh-huh. Mislite na rotaciju godišnju ili u jednoj godini mislite seliti i nacionalnom svetištu? Svake godine bi bilo, znači, u drugom. Mm-hmm. Sada planiramo, znači, u crkvi ove godine 27. prosinca u Novom centru, jel? Ali daleko još. Tek smo na početku godine, ali nismo prekinuli. Narodi nam se kralj nebeski, božićni koncert ide dalje. Mm-hmm. Koliko društava imate u svojoj zajednici? Gradska zajednica sada ima 34 svoje članice, što u većini kulturno-umjetničke društva, onda pjevački zborovi, vokalne grupe, likovnjaci, znači tu je Ulak s nama, zatim suvremeni ples, dramske skupina i eto. Ima to su različita područja djelovanja našeg kulturnog amaterizma. Uh-huh. Možete li reći koliko ima na županijskoj razini? Županijska, koliko ja sada znam, 74, možda koji više. S obzirom da ste partneri, obuhvaćate zapravo veliki krug različitih djelatnosti i različitih društava. To je zapravo dobro za svo promicanje onoga što želite u daljnjim godinama, zar ne? Pa naravno, i gradska i županijska zajednica koje su krovne kuće upravo kulturnog amaterizma koje djeluju na području i grada i županije, i naravno da okupljamo različite udruge različitog područja djelovanja, od pjevanja, plesanja, sviranja. I naravno potičemo ih na taj način, pomažemo koliko smo u mogućnosti i mi kao zajednice pomoći im da se održe, da imaju članstvo, ako ne više, ali barem da održavaju tu neku. Dobro, bilo je nekih udruga koje su se nažalost ugasile, nisu funkcionirati mogle i zbog malog broja članstva,
neki drugih razloga, ali velika većina drži se na površini i sjajno, sjajno rade i gdje god se pojave odlično promoviraju i naš grad i našu županiju i Hrvatsku. S obzirom na ovih 70 godina postojanja gradske zajednice, koliko je zapravo naša zajednica onda jedna od najstarijih možda u Hrvatskoj? Pa dobro, ne znam, je li neka stari, vjerojatno ima, ali od 1948. gradska zajednica koja djeluje zaista je pokazala svu umješnost rada sa nevelikim sredstvima, jer kultura je uvijek bila nekako zakinuta, nije se nikad toliko recimo ulagalo koliko u sport, ne? Ali to bilo i prijašnjih godina, i pred 20, 30, 40, pred 50 godina, ali evo, mi moramo reći da smo zadovoljni ipak koliko nas grad podržava, prati, tako da postoje i drugi izvori financiranja, natječaji na koje se javljamo da bi ostvarili neke programe u svom planu rada. I naravno pozitivne rezultate. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Ja ću vam ponoviti još jedan put za sve one koji slušaju ovim trenucima radio i koji će gledati ovu emisiju na Trend televiziji ili ti vama svima poznati kao Televizija 4 rijeke. Da se 11. festival kazališnih amatera Karlovačke županije održava ove subote u Gradskom kazalištu Zorinom. Svi programi su besplatni osim predstave Jaje dramskog studija Zorindom. Pa eto, možda neki od vas neće niti stići na zapravo jutarnju matineju Gradskog kazališta, odnosno na predstavu Jaje, s obzirom da s njome starta sami festival u 11 sati, već ostale termine od 1, 3 i 4 sata poslije podne. Možda netko od vas izdvoji vrijeme i dobro se zabavi. Eto, mislim da je to bila dobra poznanica, jednako kao što ste i svi, sve ovo što ste ispričali ovih pola sata, vi lijepo najavili i zainteresirali možda one koji do sada nikad nisu niti bili na ovom festivalu. Ja se iskreno nadam da ćemo imati i neki koji će prvi puta doći pogledati kako to naši amateri glume rade. I eto, svima želim dobar provod, dobru zabavu ove subote u Zorindomu. Gospođo Slačanin, hvala vam lijepa. Hvala vama.